Portret Hrvatske 2020. Knjigu izdao Hrvatski fotografski centar i na idejni pokretač bio je gospodin Luka Mijeda. Odmah na prvoj stranici vidite prepoznatljivo lice Masima i začudo ovaj je portret čak i dobio svečanu nagradu od 3000 kuna za pobjednički portret. Ono što je posebno s ovom knjigom, osim što sam sakupila nekoliko potpisa renomiranih fotografa i oni koji su uvršteni u ovu knjigu, portret, šta u stvari je portret, kaže gospođa Iva Körbler, kaže na kraju: tragamo za istinski kvalitetnim umjetničkim fotoportretom, za fotografijama koje u promatraču pobuđuju niz emotivnih i doživljajnih reakcija i koje nas neće ostaviti ravnodušnima. U ovoj knjizi ima jako puno portreta, onih koji jesu za knjigu i onih koji nisu za knjigu. Nisu bili, ja mislim, vrijedni čak ni uvrštenja. Mojih prvih, koji sam jako teško odabrala, tu pretežu crno-bijele fotografije, a među najboljima bi ih izdvojila rad gospođe koja je čak 3 puta zastupljena u ovoj knjizi. Samo da nađem taj portret. Evo, ovo je među najboljim portretima koje sam po meni snimljena za jedan projekt Dječje lice. Osim ovog gospođa ima još 2 slike. Ova svakako ulazi u top 10. Osim toga, koju bi još izdvojila sliku kao portret, evo ovo je isto od gospođe Zednik, i izdvojila bih ovaj portret također Iva Grgurevića, isto sjajan.